Uzvišeni Allah je dao da je druga polovina Ramazana bolja od prve, jer su duše aktivnije na počecima, a slabe pri završecima. Iskreni i tada pri završetku ostaje ustrajan, a munafik i onaj slaba imana pozustaje. Shodno imanu biva i ustrajnost. Ko je bio slabiji na početku, a bolji i većeg ibadeta na kraju Ramazana, je bolji od onoga ko je bio marljiv na početku, a slabi na kraju. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: djela su shodna završecima. Allahume nadahni nas na teubu. Kada se pokajemo, primi teubu od nas. Ti iznova teube primaš i ti si svemilosni.